Assalamu alaikum, dragi gledaoci. Muslimanka u historiji Islama o kojoj ćemo danas govoriti je Hazreti Sevda. O žene vjerovjesnikove, vi niste kao druge žene. Ako se Allaha bojite, na sebe pažnju govorom ne skrećite, pa da u napast dođe onaj čije je srce bolesno i neusiljeno govorite. U kućama svojim boravite i ljepotu svoju kao u davno pagansko doba ne pokazujte i molitvu obavljajte i zekat dajte. I Allaha i poslanika njegova slušajte. Allah želi da od vas, o porodico poslanikova, grijehe odstrani i da vas potpuno očisti. I pamtite Allahove ajete i mudrost koji se kazuju u domovima vašim. Allah je uistinu dobar i sve zna. Istinu je rekao uzvišeni Allah. Poslanik Islama, Muhammed sallallahu alejhi ve sellem, živio je u blagoslovljenom braku sa Hatidžom radijallahu anha sve do njene smrti, od svoje 25. do 50. godine života. Svih tih 25 godina Hatidža radijallahu anha bila je njegova jedina supruga i jedina preko koje mu je Allah dželešanuhu, osim Marije koja je rodila kratkovječnog Ibrahima, podario djecu. Ona i njihova djeca uživali su njegovu potpunu pažnju i odanost. U preostalih 13 godina života, nakon Hatidžine radijallahu anha smrti, Muhammed a.s. stupio je u bračnu zajednicu sa još 9 žena. To je Allah dželešanuhu svojom objavom dozvolio samo njemu, dok je kuranski propis i islamski zakon poligamiju u islamu ograničio na bračnu zajednicu sa 4 žene. Svaki brak poslanika sallallahu alejhi ve sellem imao je višeznačne razloge, uzroke i posljedice i nije nastao iz prohtjeva i hira kako su to stoljećima pokušavali da predstave i još uvijek pokušavaju neprijatelji islama. Poslanik alejhi selam ženio se i s mladim i sa starijim i sa ženama srednje životne dobi. S obzirom na njihove godine i različita životna iskustva, one su bile povodom objave, formiranja i provedbe islamskih zakona koji su kasnije dobivali općedruštvenu obaveznost i primjenjivost, vrlo često baš putem predaje poslanikovih sallallahu alejhi ve sellem supruga. Poslanikove alejhi selam supruge su svojim porijeklom pripadale različitim plemenima. Ta činjenica bila je od izuzetne važnosti jer je omogućila poslaniku alejhi selam da na taj način ostvari prijateljske odnose s ljudima širom arapskog poluostrva, da na taj način među njima minimalizira rivalstvo i uspostavi prijateljstvo i bratstvo. A povrh svega, to mu je otvorilo put da im prenese Allahovu dželešanuhu poruku. Nekoliko poslanikovih alejhi selam supruga su bile hafizi Kur'ana, a sve one su bile uzorite muslimanke i širiteljke Allahove dželešanuhu riječi. Svaka od njih dobila je status majka vjernika, a prva koja je dobila tu počast nakon Hatidžine radijallahu anha smrti bila je Sevda bint Zema. Sevda bin Zema zajedno sa svojim mužem Sekranom biješe u grupi onih prvih Mekelija koji su pristali uz poslanika sallallahu alejhi ve sellem i u grupi onih koji su se zbog progona muslimana u Meku preselili u Medinu. Njih dvoje su se među prvima vratili u Meku. Ibn Abbas prenosi da je Sevda odmah nakon njihovog povratka usnila san u kome je vidjela poslanika sallallahu alejhi ve sellem gdje dolazi i staje na njen vrat. Kada je tu ispričala svome mužu, on joj reče: "Ako je tvoj san istinit, ja ću uskoro umrijeti i ti ćeš se udati za poslanika sallallahu alejhi ve sellem." Ona je odbila takvo tumačenje, ali sljedeće noći ponovo je usnila san u kojem se mjesec sručio na nju dok je ležala. Pričajući o tome ponovo sa Sekranom, on joj reče isto što i za prethodni san. I zaista, nije prošlo puno vremena, a njen muž umrije. U to vrijeme dođe Haula, žena koja je od Hatidžine smrti povremeno pazila na Muhammedovu sallallahu alejhi ve sellem porodicu i kućanstvo i reče mu da bi bilo dobro da se ponovo oženi. On je upita s kim bi se mogao oženiti, a ona predloži Aishu kćer Ebu Bekrovu i Sevdu udovicu Sekranovu. Poslanik sallallahu alejhi ve sellem dade joj dozvolu da ona ugovori oba ta braka. Sevdin odgovor je bio: "Tebi sam na usluzi, Božji poslaniče." Pošto Aisha još ne biješe prispjela za brak, Sevda tako postade prva poslanikova sallallahu alejhi ve sellem supruga poslije Hatidže radijallahu anha.
Njoj tada biješe preko 30 godina. I kako su godine prolazile i njena vitalnost, ljepota i staz iščeznuše. Ona se poboja za svoj status iz želje da učini zadovoljstvo Muhammedu sallallahu alejhi ve sellem, pozva ga i reče mu da je svjesna svojih godina, ali da želi da ostane do kraja poslanikova alejhi selam supruga i da kao takva umre i bude proživljena na sudnjem danu, te u zamjenu za to svoj dan s njim poklanja Aiši, jer osjeća njegovu posebnu naklonost prema njoj. I tako i bi. To je bio povod za objavu ajeta. Ako se neka žena plaši da će joj se muž početi ogunjiti ili da će je zanemariti, onda se oni neće ogriješiti ako se nagode. Ta nagodba je najbolji način, jer ljudi su stvoreni lakomni. A ako vi budete lijepo postupali i Allaha se bojali, pa Allah dobro zna ono što radite. Sevda je ostala upamćena kao darežljiva i ponosita žena koja je najveći dio svog vremena provela u ibadetu. Umrla je u Medini 54. godine nakon hidžre.